Kako iz OEBS-a kažu, stanje na radu predmeta borbe protiv korupcije u Bosni i Hercegovini nije na dobrom nivou. Tokom 2017. godine vođen je postupak protiv 6 osoba iz oblasti takozvane visoke korupcije, a samo 2 slučaja su završila presudom. Svrha ovog izvještaja je praćenje preporuka u izvještaju iz 2018. godine uz ocjenu da nakon pomenutog izvještaja nije ostvaren nikakav napredak u realizaciji 6 od 15 preporuka, a u 7 preporuka učinjen je djelimičan pomak. Dalje se navodi da izvršna tijela nisu pokazala volju za uspostavljanje tima eksperata koji bi radio na izmjeni krivičnih zakona, te da je korupcija izuzetno rasprostranjena. U proteklih godinu dana OSCE je pratio 300 slučajeva korupcije na svim nivoima pravosudnog sistema. Ovaj izvještaj pokazuje da se tužilaštvo Bosne i Hercegovine i tužilaštvo Republike Srpske još uvijek ne bave slučajeva korupcije na visokom nivou. Kada sagledamo preporuke koje smo sadržali u našem prvom izvještaju, možemo reći da po 6 preporuka nije urađeno ništa, a da je u 7 preporuka napravljen veoma mali pomak. Dakle, ako tačno računam, to znači da od ukupno 15 preporuka u 13 preporuka nije ostvaren dovoljan napredak. Radom državnog tužilaštva u ovoj oblasti nisu zadovoljni ni u domaćem pravosuđu. Ja lično nisam zadovoljna radom tužilaštva Bosne i Hercegovine u dosadašnjem periodu. Tu je bilo iz određenih i opravdanih, a i neopravdanih razloga, ali sada evo imamo izabranog glavnog tužioca, ide izbor 2 zamjenika glavnog tužioca. Iz dosadašnjih analiza i današnje analize OSCE-a i drugih analiza, znači možemo reći da ima sistemske korupcije, ali ja govorim samo o korupciji koja se odnosi na tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Šta oduzeti, šta dodati na ovo što je rečeno? Osim reći i konstatovati da su izrečene istinite i tačne stvari sa kojima se mi kao nosioci vlasti Bosne i Hercegovine, a ja govorim u ime pravosuđa, znači govorim kao federalni tužilac i govorim kao član Visokog sudskog tužilačkog vijeća, kao regulatorno tijelo u Bosni i Hercegovini. Na kraju domaćem pravosuđu data je preporuka da se imenovanje sudija i tužilaca treba vršiti po osnovu njihovih rezultata, a ne na bazi njihove političke lojalnosti.